U zemlji poput Bosne i Hercegovine mir je čak i 23 godine poslje rata još uvijek misao na imenica, a ne svakodnevna pojava implementirana u svoj njenoj punoći. Na to su različitim performancima danas ukazali i brojni mladi ljudi iz različitih država Evrope koji su, upravo u Tuzli, obilježili 21. septembar. Za mene je mir jako bitan jer kada znam da mir vlada onda sam spokojna. Zahvaljujući tome slobodno uspostavljam veze, uživam u solidarnosti koju mi je mir omogućio. Zato smatram da je mir jako bitan. Od prekida predratnog mira do uspostavljanja novog u obliku u kakvom ga danas žive narodi Bosne i Hercegovine urađeno je mnogo toga. To je vidljivo na svakom koraku, kažu naši sagovornici koji proteklih nekoliko dana upravo u Tuzli i Bosni i Hercegovini radi na promociji istinskih ljudskih vrijednosti predstavljajući najvažnije blagodati prisutnosti mira. Na svijetu je tako mnogo krig, i to je tako mnogo da se uvijek Svugdje u svijetu vidimo rat, ali mi je drago da u Tuzli konačno vidim mir. Iako je kod nas i na ovim prostorima rat davno prošao, drago mi je da je ovdje mir i tekako prisutan, jer je on jako bitan na ovom svijetu. Mir u miru nam je najpotrebniji, kaže njemac Gerard Gumprecht, koji u svojoj zemlji radi na osnaživanju mladih naraštaja, koji su kreatori mira u sadašnjosti te garant njegovog opstanka u budućnosti. My message would be to um invite all members of the youth in Bosnia and in Europe to participate Moja poruka bi bila upućena svim mladima iz Bosne i Hercegovine i Evrope koji su na bilo koji način proslavili dan mira. Mi smo ga proslavili performansima, muzikom, jer smo željeli podijeliti vjerovanja i povezati se s drugima jer su različitosti jako bitne. I I feel connected because there is so much similarity and the differences are not important place, gluma, muzika i danas su bili elementi kojima se najpraktičnije mir mogao dočarati te približiti ljudima. Zbog toga su različiti performansi, osim ukazujući na besmislenost ratova, imali za cilj pokazati javnosti da je od pucanja i sukoba veća glupost samo narušavanje mira.